Finale turnira Roda 3x3 koje je održano za vikend u Šapcu, sudeći po borbi igrača i navijanju publike, bilo je napeto i neizvesno. U glavnom delu pravog sportskog spektakla učestvovalo je 20 ekipa. Naš grad je imao čast što je bio prethodne godine najbolji organizator i zahvaljujući tome Šapčani su imali mogućnost da opet budu domaćini turnira. Ovo je drugi po redu turnir. Za prethodni smo dobili nagradu za najbolje organizovan turnir u celoj državi, znači na nivou od 25 i više gradova. Mi smo kao debitanti dobili za najbolju organizaciju i za najboljeg lokalnog organizatora. Samim tim želeli smo da odbranimo ove godine titulu i iz tog razloga smo stavili da ovaj turnir vodi na Challenger. To je jedna instanca više u odnosu na ovaj naš turnir koji je Light Quest. I pobednik dobija taj slot za Challenger i plus plaćen avio prevoz do Tajvana gde se odigrava taj Challenger. Broj ekipa je bio na ovom turniru 24, 18 seniorskih i 6 juniorskih. Seniorske smo napravili smo kvalifikacije i dobili smo glavni žreb od 12 ekipa, 4 grupe po 3 ekipe. Pokrovitelj roda turnira je grad Šabac, a gradonačelnik Pajić najboljim ekipama podelio je nagrade. Veliko interesovanje kako ekipa za ovo takmičenje, tako i našeg sugrađana. Drago mi je što su najbolje ekipe iz zemlje uzele učešće u gradu Šapcu i zaista išli smo korak dalje. I subota i nedelja bili su ove godine dva dana predviđena za takmičenje i najbolji je uzeo ček od 420.000 za aviokarte kao i plaćen slot za Challenger koji je na Tajvanu. Pobednik turnira 3x3 basketa organizovanog tokom vikenda je Pirot i oni će nastupiti na svetskom turniru na Tajvanu, gradu Kaohsiung. U finalu su savladali Užice rezultatom 21-20.